Osim mogućnosti uvida u stanje poreza na imovinu za fizička lica, početkom septembra uvedena je pogodnost za pravna lica koja plaćaju firmarinu. Kancelarija za informacione tehnologije i elektronsku upravu omogućila je putem jedinstvenog informacionog sistema lokalne poreske administracije još jedan servis. Reč je o elektronskoj prijavi za utvrđivanje komunalne takse za isticanje firme na poslovnom prostoru, takozvane firmarine. Za korišćenje ove usluge neophodan je kvalifikovani elektronski sertifikat, kaže Ivana Malinović, šef odseka lokalne poreske administracije Gradske uprave Pirot, i dodaje da je prednost za pravna lica što na portalu svaka firma može proveriti iznos trenutnog zaduženja i da elektronski izvrši plaćanje. Ona se odnosi znači isključivo na pravna lica i preduzetnike koji prelaze 50 miliona, oni su obveznici, ne moraju znači više od šaltera do šaltera lokalne poreske administracije da podnose tu prijavu, zato što se tu radi u većim sistemima, na primjer banke i slično, znači svi izdvojeni prostori, sada završavaju isključivo preko tog portala podnošenjem prijave, zna se pravna lica to rade putem elektronskog sertifikata ovlašćenog koji imaju i takođe imaju uvid u sve svoje obaveze. Prednost ovog sistema je što pravna lica elektronsku prijavu firmarine za jedan ili više objekata u potpunosti mogu završiti putem interneta bez odlaska na šaltere lokalnih poreskih administracija i čekanja u redovima. Prijava se podnosi za sve objekte na teritoriji jedne jedinice lokalne samouprave. Učestalost i obaveza podnošenja prijave ostaju isti kao i do sada u skladu sa odlukama lokalnih samouprava. Više ne moraju da idu šaltera, da zovu jednu lokalnu poresku, drugu, radi se i na unificiranju te poreske prijave za lokalnu komunalnu taksu da bude jedinstvena, to se uključuje i NALED oko toga, tako da im dosta olakšava i nama naravno dovoljno je samo da preuzmemo tu poresku prijavu. Ovo je još jedan od koraka u transformaciji javne uprave u efikasniji servis građana.